U današnjem video radu analiziram modernizaciju najboljeg borbenog aviona 4. generacije Suhoj Su-35S. Naime, kako ruski vojni zvaničnici tvrde, Suhoj Su-30S se modernizuje na osnovu iskustava njegove upotrebe iz aktualnog sukoba u Ukrajini. Ruski višenamenski borbeni avion Su-35S je jedan od najnaprednijih u svojoj klasi teških višenamenskih borbenih aviona i bit će modernizovan uzimajući u obzir iskustvo stečeno tokom ruske specijalne vojne operacije u Ukrajini. To je saopštio Aleksandar Pekarš, direktor vazduhoplovnog zavoda Komsomolsk na Amuru, koji nosi ime Jurija Gagarina. Prema rečima Pekarša, na osnovu iskustava borbene upotrebe Su-35S tokom specijalne operacije, u toku je aktivan rad na njegovom unapređenju kako bi odgovorio na sve izazove na bojištu 21. veka. Glavni akcenat modernizacije Su-35S je na ubrzavanju rešavanja tehničkih pitanja koje su ranije zahtevala značajno vreme. Pekarš je naglasio da zahvaljujući brzom prilagođavanju trenutnim uslovima, borbeni avion Su-35S nastavlja da bude najbolji u svojoj klasi borbenih aviona sa primarnim zadatkom za ostvarivanje prevlasti u vazduhu. Suhoj Su-35 je ruski višenamenski supermanevarski borbeni avion 4. generacije, opremljen motorima sa kontrolom vektora potiska. Generacija 4++ ukazuje da ovaj višenamenski borbeni avion ima karakteristike bliske borbenim avionima 5. generacije, ali sa izuzetkom stealth tehnologije, odnosno nedostaje mu niska radarska uočljivost. Ujedinjena aviokompanija UAC Ruske federacije, koja je deo državne korporacije Rostek, u saopštenju od oktobra ove godine navodi da je vazduhoplovna kompanija Komsomolsk na Amuru Juri Gagarin proizvela i isporučila Ministarstvu odbrane Rusije novu seriju višenamenskih borbenih aviona Su-35S. Takođe su naveli da je danas Su-35S jedan od glavnih borbenih aviona koji se koriste u zoni specijalnih operacija. Su-35S je glavni borbeni avion u zoni specijalnih operacija kako u Ukrajini, tako i u Siriji, zajedno sa modelom Suhoja Su-30SM. Su-35S je supermanevarski višenamenski borbeni avion 4. generacije, namenjen za presretanje i uništavanje svih klasa ciljeva na bliskim, srednjim i velikim dometima, za borbu za prevlast u vazduhu, kao i za uništavanje ciljeva na kopnu i moru. Suhoj Su-35S je i najbolji i najuspešniji ruski višenamenski borbeni avion trenutno u upotrebi iznad Ukrajine. U pitanju je isplativa i efikasna alternativa savremenim američkim borbenim avionima sa kojima će se naći u direktnom sukobu počev od sledeće godine. Što se tiče njegove modernizacije, najveću novinu predstavljaće dodatni radari u napadnim ivicama krila ovog borbenog aviona, koji će doprineti boljoj situacionoj svesti pilota ovih borbenih aviona. Oni će pomoći glavnom radaru smeštenim u nosu Su-35S Irbis-E u otkrivanju malogabaritnih ciljeva u vazduhu i nadolazećih raketa tipa vazduh-vazduh. Su-35SM je naoružan automatskim topom kalibra 30 mm, a ima i 12 podvesnih tačaka za lansiranje naoružanja. Nosivost nove verzije borbenog aviona Su-35SM je ista kao i kod prethodne verzije i iznosi 8 tona. Ovaj višenamenski borbeni avion može da dostigne maksimalnu brzinu od 2500 km/h i ima autonomiju leta od 3400 km. Od novog raketnog naoružanja koje može da lansira u svom naoružanju Su-35SM, to je najmoćnija ruska hipersonična raketa tipa vazduh-vazduh R-37M, odnosno RVV-BD,
koji je do sada lansirao samo borbeni avion presretač MiG-31. Raketa R-37M razvija hipersoničnu brzinu leta od 6 maha ili oko 7350 km/h, što je dovoljno da lako i brzo pogodi svaki tip borbenog aviona. Konstruisala ju je ruska kompanija Vimpel, koja ju je predstavila javnosti 2016. godine, a predstavlja evoluciju rakete tipa vazduh-vazduh R-33, koja se i dalje nalazi u borbenom kompletu ruskog aviona presretača MiG-31. Pored rakete R-37M dugog dometa do oko 400 km, Su-35SM je opremljen i vođenim raketama vazduh-vazduh srednjeg dometa R-77-1, maksimalnog dometa do 110 km, kao i antiradarskom vođenom raketom srednjeg dometa H-31P, maksimalnog dometa takođe do 110 km. Korišćenjem vođenih raketa vazduh-vazduh R-37M, avioni poput Su-57, MiG-31BM i Su-35SM mogu da pogode borbene avione protivnika bez ulaska u zonu otkrivanja ili dejstva ukrajinske protivvazduhoplovne odbrane. Višenamenski borbeni avion Su-35SM karakteriše napredna avionika koja za osnovu koristi kompleksni napadno-navigacijski sistem, novi radar, motore AL-41F1S sa plazmenim sistemom sagorevanja, uvećane snage i upravljivim vektorima potiska. Ovi motori će se do 2025. godine koristiti na borbenim avionima pete generacije Su-57, jer obezbeđuju nadzvučnu brzinu borbenog aviona bez dopunskog sagorevanja, odnosno imaju karakteristiku superkrstarenja. Maksimalna brzina modernizovanog višenamenskog borbenog aviona Su-35SM je takođe ostala ista, odnosno iznosi 2500 km/h, dok njegov maksimalni dolet je takođe 3400 km. Višenamenski borbeni avioni Su-35 vazdušno-kosmičkih snaga Rusije vrše vazdušne patrole, obezbeđuju misije jurišnih aviona i bombardera, vojnih helikoptera i izvode vazdušne udare na infrastrukturu i opremu koju koriste oružane snage Ukrajine sa vrlo visokom efikasnošću, jer je samo par njih do sada oboreno iznad Ukrajine. To znači da će modernizovana varijanta Su-35SM ovog borbenog aviona biti još uspešnija u izvršavanju postavljenih zadataka.